Dobar dan još jednom svima. Pa evo, mi u gradskom HSLS-u pitamo se ovih dana jesu li zarasle gradske površine te zelene politike koje je Tomašić obećao. Naime, evo, proteklih tjedan dana, kao i predsjednik skupštinskog odbora za pritužbe i predstavke, zaprimio sam na desetke pritužbi naših sugrađana vezano uz neodržavanje i nekošnju zelenih površina, kako na gradskim grobljima, tako i diljem grada Zagreba. Mi smatramo da ipak, pogotovo groblja, bi trebala biti mjesta pijeteta i najmirnijeg i najtužnijeg čina u našim životima, i mislim da nije normalno, evo da se tako izrazim, da jedan grad u kojem se plaća najviši prirez u Republici Hrvatskoj i di na kraju krajeva i naši sugrađani plaćaju nemale iznose za održavanje tih istih groblja i između ostalog osim održavanje i košnja tih groblja, ali evo moramo na kraju krajeva, evo dobili smo i više tih dokaza, ovo vam je recimo slika groblja Miroševac, gdje se vidi da trava je toliko narasla da se ne vide ni grobne oznake. S druge strane, evo, krenule su već iz sprdnje po gradu internetom, pa evo najavljivaju i u kinima od svibnja 2023. Nepokošeni grad. Ovako se, nažalost, u dobrom dijelu grada Zagreba se nalaze gradske zelene površine. Nažalost, moramo konstatirati da se opet, evo, platforma Možemo, umjesto da se bavi komunalnim problemima i funkcioniranjem gradskih tvrtki, za što su na kraju krajeva i izabrani, opet se rađe bave ideološkim temama, pa im je važnije mijenjati imena ulica nego se baviti nagomilanim problemima u gradskim tvrtkama kao što su vodoopskrba i odvodnja, Zrinjevac, Zagreb parking, gradska groblja, Z i tako dalje.